Dobro veče u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. Ja sam Adriana Kurtiša. Vijesti dana. Preliminarni rezultati obdukcije pokazali Arnela Đokić zaklana nožem pa potom bačena niz liticu. Uhapšen Rijad Arifović, bivši šef računovodstva farmaceutskog fakulteta u Sarajevu zbog pranja novca i utaje poreza. BH Telekom predstavio prošlogodišnje rezultate. Privatizacija ovog privrednog giganta bila bi pogrešna, istakli iz uprave ovog preduzeća. Završena je obdukcija ubijene Arnele Đogić. Na tijelu je nađeno više uboda u predjelu vrata nanesenih nožem. Kako je istakla Mirna Poljac, preliminarni rezultati obdukcije ukazuju na nasilnu smrt Arnele Đogić, odnosno ubistvo. Smrt osobe inicijala DA je nasilnog karaktera. Na tijelu je nađeno više ubodina u prednjem dijelu vrata, nanesene najvjerovatnije oštrim predmetom. Također su uočeni i lomovi ključne kosti i kičme koji su nastali prilikom bacanja tijela sa litice. Prema do sada dostupnim podacima, Avdija Selimović na monstruozni čin odlučio se kada je prvi put vidio svoju bivšu djevojku Arnelu sa drugim muškarcem u olovu. Sve je pomno isplanirao i u svoj monstruozni plan uključio prijatelja i školskog druga Muriza Brkića. Policija istočnog Sarajeva pretresla je kuću Muriza Brkića u općini Sokolac. Tragalo se za dokaznim materijalom. Na osnovu naredbe Okružnog suda Istočno Sarajevo, policijski službenici policijske stanice Sokolac juče su u mjestu Ceribašići izvršili pretres kuće i pomoćnih objekata koje koristi jedan od osumnjičenih za krivično djelo ubistvo djevojke iz Olova. Svrha pretresanja navedenih objekata bila je pronalazak garderobe u kojoj je bio odjeven osumnjičeni prilikom izvršenja krivičnog djela, kao i pronalazak drugih predmeta i tragova koji se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog djela. Prilikom vršenja pretresa pronađeni su i izuzeti dva mobilna telefona, kao i određeni dijelovi garderobe koji su predati policijskim službenicima MUP-a Zeničko-dobojskog kantona. Navodno su Selimović i Brkić svoje iskaze ponovili više puta i to bez griže savjesti u tužilaštvu i sudu Zeničko-dobojskog kantona. Kazna za počinjeno ubistvo može biti od 10 do 20 godina zatvora, a od 20 do 45 godina za ubistvo na naročito okrutan ili bezobziran način. Sutra je u općini Olovo zbog tragične smrti Arnele Đogić i Adina Mustajbegovića proglašen dan žalosti. Pripadnici Federalne uprave policije jutro su uhapsili bivšeg računovođu farmaceutskog fakulteta u Sarajevu Rijada Arifovića. Izvršeni su i pretresi na više lokacija. Policijski službenici Federalne uprave policije Rijada Arifovića uhapsili su nakon višemjesečne istrage, potvrđeno je u tužilaštvu kantona Sarajevo. Po nalogu i pod nadzorom kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, a nakon višemjesečne istrage, pripadnici Federalne uprave policije lišili su slobode Rijada Arifovića, šefa računovodstva farmaceutskog fakulteta u Sarajevu. Sumnjiči se za više krivičnih djela i to zloupotreba položaja ili ovlasti, porezna utaja, pranje novca i krivotvorenje službene isprave. Na području kantora Sarajevo jutro su izvršeni pretresi na više lokacija, potvrđeno je iz FUP-a. Rijad Arifović se tereti za više krivičnih djela. Lice se dovodi u vezu sa krivičnim djelima, zloupotreba položaja ili ovlasti, utaja poreza, pranje novca i krivotvorenje službene isprave Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Lice lišeno slobode je privedeno u službene prostorije Federalne uprave policije radi kriminalističke obrade, te će u zakonskom roku biti predato kantonalnom tužilaštvu kantona Sarajevo na dalje nadležno postupanje uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu izvršioca. Iz kantonalnog tužilaštva potvrđeno je da je Arifović zloupotrebom položaja pribavio imovinsku korist, oštetio farmaceutski fakultet u Sarajevu te budžet kantona Sarajevo i federacije. Naime, Rijad Arifović osumnjičen je da je u periodu od 2002. do 2013. godine zloupotrebom položaja pribavio imovinsku korist sebi i agenciji Sumiko, čiji je vlasnik, u iznosu većem od 650.000 maraka. Za isti iznos oštetio je farmaceutski fakultet u Sarajevu. Istovremeno neplaćanjem poreza u iznosu od 4,5 miliona maraka oštetio je budžet kantona Sarajevo i federacije. Inače, pripadnici Federalne uprave policije pretresli su nekoliko lokacija, između ostalog stan, agenciju i vozilo u vlasništvu Arifovića, i tom prilikom izuzeta
je određena dokumentacija. Babčić je napomenula da će Arifović nakon kriminalističke obrade u FUP-u biti predat nadležnom kantonalnom tužilaštvu, koji će nakon ispitivanja odlučiti o daljim mjerama. U Sarajevu je danas održana preskonferencija BH Telekoma na kojoj su predstavljeni rezultati poslovanja u protekloj godini. Direktor ovog preduzeća govorio je između ostalog o razlozima zbog kojih bi privatizacija ovog preduzeća bila pogubna po BH društvo u cjelini. Bruto dobit BH Telekoma u prošloj godini je 89,8 miliona konvertibilnih maraka i za 1,4 milion je veći nego u odnosu na 2014. godinu. Pored ovoga, dokaz da Telekom ne treba privatizovati su isplaćena dividenda od 991,7 miliona, PDV od 427,9 miliona, za doprinose isplaćeno 416,6 miliona, 139,8 miliona za porez na dobit, donirano je 13 miliona, 40 miliona za sponzorske aktivnosti. Sve skupa vlasniku i državi, vlasniku odnosno BH društvu je uplaćeno 2 milijarde konvertibilnih maraka u ovom periodu, dakle to je više nego što je bila vrijednost BH Telekoma u 2006. godini. Privatizacijom je bila dovedena u pitanje i radna mjesta. Generalni direktor BH Telekoma to ovako objašnjava. Radi se o tome da ovi veliki globalni igrači, sve usluge marketinga, sve IT usluge, sve što mogu urade u svojim centralama, dakle, i plasiraju ovdje kao gotovo, dakle, za ove poslove gdje rade naši ljudi trenutno, vjerovatno bi ta radna mjesta bila ukinuta, ali te poslove bi radio neko u Beogradu, Zagrebu, Beču ili ne znamo dakle bi došao taj novi vlast. Poslovanje BH Telekoma ugroženo je nelegalnim poslovanjem kablovskih operatera širom zemlje, čime se direktno ugrožava i poslovanje ove kompanije. Nas kilometar u urbanoj zoni, kilometar mreže bez tog materijala, bez kablova, košta 64.000 konvertibilnih maraka. Desetine hiljada kilometara je takvih mreža i možete izračunati koliko oni imaju niže troškove, zahvaljujući tome što nezakonito posluju, jer oni nemaju dozvole za širenje mreže na ovakav način. Pored toga, BH Telekom je i utočište, odnosno matična kuća za mnoge zlatne studente koji imaju priliku steći radna iskustva i nastaviti radni vijek u najboljoj BH kompaniji. Iz BH Telekoma poručuju da će nastaviti slijediti politiku racionalizacije, pazeći pri tome da uvijek budu najpovoljniji, najbolji i najpristupačniji krajnjim korisnicima. Pratite OBN Info, u nastavku slijedi Vox Populi. Mimo, izvoli. Adriana, hvala lijepa. Poštovanje, dragi gledalci Vox Populi u televiziji OBN. 63-godišnji Ekrem Ramić iz Visokog, jedan je od 750 pacijenata koji čekaju na ultrazvuk srca u kantonalnoj bolnici Zenica. Uputnicu je dobio prije 8 mjeseci, ali još nema informaciju kada će dobiti termin. Ima visok pritisak i otežano diše. Iako u bolnici tvrde da se na ovu uslugu čeka do 8 mjeseci i da pacijente o terminu informišu telefonski ili lično, istraživanje Centra za istraživačko novinarstvo pokazuje da u praksi nije tako. Na ultrazvuk se čeka i više od godinu dana, a pojedini pacijenti nikada ne budu pozvani. Bolnica ne poštuje zakonsku odredbu i ne šalje pisano obavještenje pacijentima o rednoj poziciji na listi čekanja, ali primjenu zakona niko ne kontroliše. U nesređenoj situaciji pacijenti traže, kažu u Centru za istraživačko novinarstvo, pomoć u privatnim klinikama ili preko poznanstava u bolnici, na osnovu koji će smanjiti vrijeme čekanja u Zeničkoj bolnici. Tamo radi, ljudi moji, jedan ultrazvučni aparat, star 18 godina, skoro duplo više nego je prosječni vijek trajanja takvog aparata. Zamjenik direktora za medicinske poslove u toj bolnici, Harun Hođić, kaže za Centar za istraživačko novinarstvo da se dnevno radi od 20 do 30 pregleda ultrazvukom. Prioritet pri pregledu imaju pacijenti sa infarktom i pacijenti koji leže u bolnici, nakon čega na red dolaze i naručeni pacijenti. Problem postaje veći ukoliko se aparat pokvari, kao što je to bilo prošle godine, kada 5 mjeseci nije radio. Na kraju te godine broj osoba upisanih na listu čekanja za ultrazvučni pregled srca dosegao je 750. Prema zakonu o pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata Federacije BiH, bolnice imaju obavezu da pacijentima pošalju obavještenje o poziciji na listi čekanja. Zdravstvene ustanove koje ne obavijeste pacijente mogu prema zakonu biti kažnjene sa 10 do 15 hiljada maraka. Međutim, u ZDO kantonu
nema inspektora koji bi kontrolisali provođenje ove zakonske obaveze. U tom slučaju nadležna federalna uprava za inspekcijske poslove. Ali oni kažu da imaju dva inspektora i da ne mogu sve iskontrolisati. Stanje je teško, jako teško. Pa razmišljam onako hipotetički. Kada bi gospodin Bakir Izetbegović imao 4 ili više žena, supruga, da se, brate, svaka postavi za direktoricu bolnica u Bosni i Hercegovini. Jer ako sudimo po ovoj jedinoj mu, one bi bile jake žene sa vezama. Ali i u takvoj situaciji bi se u tom haremu morala znati hijerarhija. I tu bi na čelu bila njegova hurem, sultanija, sebi ja. I kada bi došla na red priča o tome ko će biti od njih kandidat 2018. za člana predsjedništva, to bi pravo imala samo sebi ja. Da se zna. Tako. To bi bilo izgleda jedino rješenje za bolesno nam BH zdravstvo. Znači vam se Adrijan Kurtišaj. Hvala Mima. Turska policija danas je ubila dvije ženske osobe koje su izvele napad na policijsku stanicu u istambulskoj četvrti Bajram Paša. Policija je odmah nakon napada krenula u potragu za napadačicama te je pronašla zgradu u kojoj su se skrivale. Više policajaca opkolilo je zgradu u ulici Gazi, a nakon upada u zgradu napadačice su ubijene. Napadačice su identificirane kao Čidem Jakši i Berna Yilmaz, članice marksističke organizacije DHKPC. Zabranjeni turski ljevičarski DHKPC ili Revolucionarni narodni oslobodilački front, koji je u avgustu 2015. godine izveo i napad na američki konzulat u Istanbulu, izveo je i brojne terorističke napade na teritoriji Turske od 60. godina na ovamo. DHKPC danas je na listama terorističkih organizacija Turske, SAD-a, Velike Britanije, kao i Evropske unije, a krajni cilj ove terorističke organizacije je svrgnuti postojeći ustavni poredak u Turskoj i zamijeniti ga novim baziranim na marksističkim idejama. I za kraj ćemo o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme sa slabom kišom u nizinama, na planinama sa slabim snijegom. U krajini centralnim i zapadnim područjima Bosne očekuje se snijeg i susnježica i to u jutarnjim satima. Najniža jutarnja temperatura većinom između 0 i 4, na jugu od 4 do 8 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka između 4 i 8, na jugu od 8 do 12 stepeni. Preko centralnu informativnu emisiju. Nastavku slijede sportske aktualnosti. Hvala za pažnju. Doviđenja.